Pošto Boga mi nije prvi put, bio sam najprvi put da sam govorio. Ajde, Semira. Hej! It's Pogaca! Ajde, sjedi ovdje, kad da ne skaš. Pogaca, favorite. My favorite, your favorite, Amija's favorite, Dad's favorite, Mama's favorite. To nema čuju. Evo ga, baba pravio salata sa paprikom i paradajzom. I neš rukam. To je sosu. Ne, drži. Šta ima? Ostavi dobro, spridala se tanji. Sa lukom? Pogledaj, dobro. Sa lukom? Ko? Ovo. Paprika crvena, paprika žuta, paprika zelena, luk, paradajz. Ma još? Nema više. Eto. Prijede ba. To mi je bilo, ali ono kad ti imam cijenu pitnu da sad da vidim. Jel do tog ili do čega, pa ne.